veče, poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. U opštu bolnicu u Priboju danas stigla donacija Republike Turske, laparoskopski aparat i oprema vredna 100.000 evra. U organizaciji Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje danas organizovan sajam zapošljavanja u Domu kulture u Prijepolju, na kome je učešće uzelo oko 26 poslodavaca koji su ponudili preko 130 radnih mesta. U okviru redovnog prolećnjeg uređenja grada, javno-komunalno preduzeće usluga danas raskrsivalo drvorede u planu prolećnom pranje ulica, a krajem meseca akcija odnošenja kabastog otpada. U poslednja 24 sata koronavirus potvrđen kod 24 lica na području Zlatiborskog okruga, u Priboju jedan novi slučaj. Završni program 44. Limskih večeri dečije poezije održat će se u Domu kulture Pivo Karamatijević u ponedeljak 11. aprila u 19. sati. Na finalnoj večeri svoju poeziju predstavit će 6 finalista. Rukometaši Priboja u subotu od 18 sati dočekuju Zlatar, a fudbaleri FAP-a u 15.30 Polimlje. Oblačno i kišovito, ali toplo vreme očekuje se za vikend. Najniža temperatura od 6 do 14, najviše od 19 do 24 stepena. Tizi predstavlja prvu nacionalnu aplikaciju za transfer novca iz inostranstva u Srbiju. Najbrži transfer i najpovoljnije naknade za iznose koje se najčešće šalju u Srbiju. Novac je u Srbiji za samo nekoliko minuta. Tizi uslugu mogu koristiti svi koji poseduju Visa, Mastercard i UnionPay kartice inostranih izdavalaca. Isplata novca je u dinarima, konvertovanim po najpovoljnijem kursu. Koristite Tizi i budite uvek u svoje i Srbiju. U opštu bolnicu u Priboju danas je stigla donacija Republike Turske, laparoskopski aparat i oprema čija je vrednost 100.000 evra, a koja će značajno unaprediti kvalitet zdravstvene zaštite stanovništva koje gravitira ka pribojskoj bolnici. U prisustvu predstavnika lokalne samouprave, menadžmenta bolnice, lekara i predstavnika Bošnjačkog nacionalnog vijeća, aparat je uručio generalni konzul ambasade Turske u Novom Pazaru, Bašar Basol, sa saradnicima. Početkom decembra prošle godine na poziv generalnog konzula Republike Turske Bašara Basola u Novom Pazaru su u poseti boravili predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović, njegov pomoćnik Miralem Gogalić i savjetnica Edina Ređović, kada je i iskazana potreba pribojskog zdravstva za laparoskopskom opremom. Kako je danas pri uručivanju ove opreme istakao generalni konzul Republike Turske u Novom Pazaru Bašar Basol, donacija je odmah odobrena od strane Ministarstva zdravlja Republike Turske, a takvoj odluci doprineli su dobri odnosi Srbije i Turske. Konzul je i napomenuo da ovo nije ni prva ni jedina donacija koja stiže iz zemlje koju on predstavlja. Istorijski odnosi između Republike Srbije i Republike Turske su doprineli da napravimo ovde ovaj projekat koji je takođe pomaže istorijskim odnosima i u ovom regionu. I prije ovoga isto uz pomoć agencije TIKA je bila donacija i pomoć opštini Priboj. Zahvalivši se na vrednoj donaciji, direktor opšte bolnice Priboj dr. Predrag Terzić naglasio je da će dobijena oprema uz svu pomoć koju su pribojske zdravstvene ustanove u proteklom periodu imale od Ministarstva zdravlja Republike Srbije i lokalne samouprave, kao i uz adekvatan kadar, činiti okosnicu zdravstvenog centra Priboj, istakao da ovakvu opremu nemaju zdravstvene ustanove u susednim opštinama. Uvodimo neke nove tehnologije, nove doktrine koje do sada nismo imali, a sve u cilju povećanja zdravstvenog sistema u našoj opštini i susednim opštinama koje također nemaju ovakav aparat. Uručivanju donacije prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave u Priboju. Predsednik Skupštine opštine Priboj Boris Mrdović izrazio je zadovoljstvo dosadašnjom dobrom saradnjom sa Republikom Turskom, podsjetivši da je ona učestvovala u realizaciji nekoliko projekata ne samo u oblasti zdravstva i da je iz ove zemlje u Priboju u prethodnom periodu stiglo više vrednih donacija.
Posebno želim da se zahvalim jer ova vredna donacija prevazilazi njen materijalni okvir s obzirom da šalje poruke mira, ljubavi, prijateljstva, multietničkog suživota, zapravo sve ono što Priboj kao sredina i jeste. I naravno da kažem da će lokalna samouprava, da će opština Priboj nastaviti da neguje sve te odnose koji se grade godinama unazad. Ovo je još jedan vredan vid u cilju učvršćivanja našeg zdravstvenog centra Priboj i organizacione osposobljenosti sa tehničkim elementima i naravno svega onoga što ćemo mi u narednom periodu kroz razne projektne aktivnosti kao lokalna samouprava raditi da ojačavamo naš zdravstveni centar Priboj, odnosno naše samostalno zdravstvo. Pomoćnik predsjednika opštine Priboj Miralem Gogalić istakao je da je dobijanje ove donacije proceduralno jedno od najbrže završenih, što je neuobičajeno kada su strane donacije u pitanju. Čitava akcija je trajala nepune 3 mjeseca, to je vrlo brzo za jednu inostranu donaciju za 3 mjeseca da dobijemo jedan aparat, a praktično njegova funkcija već može danas da se izvrši. To je najveća pomoć, to je način na brzini koju smo dobili od same države Turske i sama eksploatacija mora odmah danas da počne. Uručivanju donacije prisustvovala je i predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić, koja se Republici Turskoj i konzulu Basolu zahvalila na doprinosu razvoja ovog dela Srbije. Bošnjačko nacionalno vijeće podržava dobre odnose između Republike Turske i Republike Srbije i smatramo da su Bošnjaci most saradnje između ovih dviju zemalja. Iz tog razloga još jedan puta puno sreće menadžmentu bolnice u Priboj. Želim da ovaj aparat koriste na najbolji mogući način. Podsjetimo, značaj dobijanja aparata za laparoskopiju, odnosno endoskopskog stuba u vrednosti od 100.000 evra od velikog je značaja za hirurgiju Pribojske bolnice, gde će u budućnosti moći da se izvode složeni operativni zahvati, takozvane laserske operacije. Samim tim, značaj donacije za građane i pacijente je nemerljiva, jer će sa primjenom aparata nivo kvaliteta dijagnostike i zdravstvene zaštite stanovništva i pacijenata koji gravitiraju ka Pribojskoj bolnici biti podignut na najviši nivo. U organizaciji Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje danas je organizovan 15. po redu sajam zapošljavanja u Domu kulture u Prijepolju, na kome je učešće uzelo oko 26 poslodavaca koji su ponudili preko 130 radnih mesta. Bila je ovo prilika da na stotine nezaposlenih lica koja su posetila sajam u direktnom kontaktu sa poslodavcem dobiju šansu za zasnivanje radnog odnosa. Nakon dvogodišnje pauze, Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje organizovala je 28. po redu sajam zapošljavanja na teritoriji koju pokriva, a 15. u opštini Prijepolje, na kome je učešće uzelo oko 26 poslodavaca koji su oglasili preko 130 radnih mesta. Preko 800 nezaposlenih lica danas je prisustvovalo. Ovo je dobar način da se na jednom mestu u direktnom kontaktu sa poslodavaca nezaposlenih lica obave intervjui, da nezaposleni iskažu svoje interesovanje, kvalifikacije, kompetencije, znanje i veštine, da ostave dobar utisak i da na jednom mjestu apliciraju za više radnih mjesta i više pozicija. Ja lično sam zadovoljna, vidjeli ste sami da je posvećenost sajma bila veoma dobra. Cilj je inače da se oni nakon ovog sajma zaposle. Efekti sajma su prethodnim nekim periodima i nakon prethodnih sajmova bili su do sada su negdje oko 20-23%, tako da uvijek može bolje, ali nisu to loši efekti sajma. Poslodavci koji su nastupili na sajmu uglavnom su tražili šivače, trgovce, rukovaoce građevinskim mašinama, ekonomiste, pravnike, arhitekte, elektroinženjere, administratore, a potrebe su iskazane i za radnicima u drvoprerađivačkoj delatnosti, radnicima u kositeljske struke kao i mesarima i pekarima. Trebaju nam trgovci, od prije 3-4 godine imamo otvornu pekaru, trgovci, pekari, mesari, znači sve to što je deficitarno. Trenutno smo u potrazi za trgovcima, magacinerima i radnicima u preradi, to jest proizvodnji. To je ono što tražimo na ovom sajmu. Kakva su vaše iskustva? Je li danas teško naći radnika? Pa, kvalitetnog radnika, da. Zaista, u posljednje vrijeme, da li što ljudi odlaze, da li je jednostavno nalaze druge poslove ili kako god,
zaista je teško naći. Otvorili smo skoro novu fabriku lepljenih ploča i greda, stoga tražimo pre svega radnike u proizvodnji koji znaju da rade sa drvetom. Pored toga tražimo ekonomiste, pravnike, poslovnog sekretara i administrativne radnike. Nama su potrebni šivači i krojači. Kako danas opisujete malo tržište rada? Je li teško pronaći adekvatnog radnika? Pa nije ništa isto kao što je bilo. I sve se promenilo. Tržište se promenilo, puno je manje stanovnika, puno je manje kvalitetnih radnika. Školstvo nam ne prati potrebe, tako da i ne dobijamo tako dobre kadrove ili kadrovi koji su iz Prijepolja uče neke druge smerove ili druga zanimanja pa odlaze iz Prijepolja. Mislim da je to problem celog regiona, pa zato imamo svi sad probleme. I ti kadrovi koji dolaze nedovoljno obučeni, poslije imamo problem dok se obuče, kada se obuče oni negde odu opet i mnogo rada možda i na crno i dosta problema. Konkretno na pozicijama koje vi tražite, je li potrebno radno iskustvo? Prethodno? Poželjno da ima radno iskustvo, ali nije neophodno. Znači može kogod hoće da dođe, ko ima volju i želju da hoće da radi, mi ćemo da ga obučimo. Zainteresovane ne nešto velika sad za disponente, pošto tražimo poznavanje engleskog i nemačkog jezika. Posao što se tiče posla je fleksibilan, može da se radi od kuće, što dosta znači ovim mladima danas. I može se, ono, kao evropski da se zaradi mnogo više nego ova prosječna naša republička plata. Učešće na sajmu uzela je regionalna privredna komora Zlatiborskog upravnog okruga koja je predstavila projekat Enhansa koji se implementira u okviru IPA programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina. Učesnici samog projekta jesu nezaposlena lica i pravna lica iz tri sektora, to su prehrambena, drvna i metalska industrija. Benefiti ovog projekta su upravo da na samim projektu nezaposlena lica i pravna lica će učestvovati na B2B susretima, imat ćemo projektnu akademiju, imat ćemo za tehničara obrade metala radionice. Ja pozivam da nam se pridruže projektu, odnosno da nam se jave, mogu putem zvaničnog sajta Regionalne privredne komore Zlatiborskog upravnog okruga. Šansu da dobije posao na ovom sajmu došlo je da iskoristi na stotine nezaposlenih lica različitih obrazovnih profila. Ponuda, dobro, nije loše. Šta je ono za što ste vi zainteresovani? Ta, ja sam rukovac baš studa da pogledam još jednom šta nude, gdje se traži. Vi ste rukovala s građevinskim mašinama, jel da? Da. Recite mi, koliko dugo ste bez posla? 19 godina. 19 godina. Pa jeste li aktivno tražili posao za to vreme ili? Pa nisam baš aktivno nešto. Eto, sad sam došao, pošto ima ovaj sajam, da vidim uslove, da im šta se nudi iđe. Kažete mi, kakve su to uslovi na koje biste vi pristali? Šta je ono što je vama potrebno? Pa da nije neđe daleko, taj posao je radio, sa non stop sam bio po terenu, 15 godina radio po terenu, ako bi imalo nešto tu da bliže. Ponuda ima puno, ali sve je to slabo. Sve je to slabo i plate su nažalost male, jer bukvalno minimalac to je da platimo dažbine, pokrijemo osnovne troškove i nama ništa ne ostane. A šta je ono, koji su uslovi za koje biste vi radili? I šta je ono što biste vi voljeli da radite zapravo? Ja iskreno da vam kažem, voleo bih da radim u svojoj struci. A to je? Moja struka je kuvar, ugostiteljstvo, tipa vrtić, bolnica i slično. To je okej. Okay. Ima nešto za što si zainteresovan da si ostavio CV? Pa ima. Šta je to? Pa disponent. Za kombi ove. Reci mi, imaš 18 godina, jesi imao neko prethodno radno iskustvo? Pa nisam se, osim prakse u školi kada sam išao u srednjo za auto limara. I sada bi odmah voleo da pronađeš neko zaposlenje? Pa da. Reci mi, jesu li ti mnogo važni, kakvi su uslovi rada, kolika je plata? Naravno. Jel bi radio za minimalac? Ne. Na evidenciji prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje zaključno sa martom ove godine bilo je 4004 prijepoljca. Da li će i za koliko broj nezaposlenih biti smanjen, znaće se kroz 6 mjeseci kada se očekuju pravi rezultati ovogodišnjeg sajma zapošljavanja. Nakon opštine Prijepolje sledi sajam zapošljavanja u Priboju koji će se održati 15. aprila.
U okviru redovnog prolećnjeg uređenja grada, javno-komunalno preduzeće Usluga Priboj nastavlja svoje aktivnosti. Ovih dana radi se na raskresivanju drvoreda, a uslediće i prolećno pranje ulica. Krajem aprila planirana je i akcija odnošenja kabastog otpada. Sredinom marta radnici javno-komunalnog preduzeća Usluga krenuli su u prolećno sređivanje javnih površina. Prvo se radilo na sakupljanju lišća, grana i otpada koji su ostali na zelenim površinama posle zime. Zatim je usledilo i raskresivanje drveća, što po redovnoj proceduri, što po zahtevu građana. Do sada je u okviru gradskih drvoreda raskresano oko 20 stabala, a danas je raskresivanje rađeno i u Njegoševoj ulici. Kako bi posao bio urađen bezbednije u saradnji sa pribojskom distribucijom, danas je na terenu bila i dizalica, što je radnicima javno-komunalnog preduzeća u mnogome olakšalo posao. Ovako sređivanje, odnosno kresanje je, da kažem, redovno i posle određenog vremena sazrevanja i izrastanja ovih grana, stabala, potrebno je baš u ovom periodu izvršiti njihovo kresivanje iz nekoliko razloga. Prvi razlog je što bi dalje podizanje i izrastanje ovih grana ugrozilo zgrade, kasnije još veća narastanje bi ugrozilo samo obaranje kasnije. Tako da je ovo neki period kad se mora i one okresati. Da stanari ne budu zabrinuti, one brzo izrastu za godinu, dve, kad se ovako komplet oseku. Što se tiče raskresivanja, u planu su i stabla drvoreda ispod gradskog parka, a na zahtev pojedinih stambenih jedinica bit će okresano i drveće čije grane ugrožavaju bezbednost stanova. U planu je i potpuno uklanjanje osušenih starih stabala. Već naredne sedmice planirano je i pranje gradskih ulica. Ponedeljka počinjemo sa pranjem ulica cisternom. U martu nije dozvoljeno zakonom, propisima pranje ulica zbog mržnjenja toga, a već znači, u aprilu je po našim propisima i po planu počinje pranje ulica. Odmah utorak smo već zakazali pranje ulica u Limskoj od vrtića gore gdje je bilo prokopi, koja je od najprljavijih ulica. Već smo dali predsjednicima stambenih zajednica da uklone auto da bi to mogli udariti. Pa onda ćemo ići redom po prioritetima. Za kraj aprila iz javno-komunalnog preduzeća najavljuju akciju odvoženja kabastog otpada. Biće sad u toku aprila, znači akcija nošenja kabastog otpada, mada to mi nosimo redovno. Mi ćemo to najaviti na sredstvima informisanja i molimo građane da tom prilikom iznose sav nepotrebni habasti otpad, pa čak i one druge građane koji iznose granje i ostale stvari, da zajedno u tom odradimo sav dio posla. U znak sećanja na pogibiju trojice civila u bombardovanju NATO pakta i sa željom da se ne zaborave nevine žrtve, održan je pomen na Torniku u prisustvu predstavnika opštine Čajetina. 23 godine nakon što je NATO u smrt poslao tri nedužna života na mjestu na kome je postavljena komemorativna ploča, održan je pomen poginulim civilima. U ranim jutarnjim časovima 8. aprila 1999. godine nastradali su Milanko Savić, Radoje Marjanović i Nedeljko Urošević. Ova tri mladića spadaju u 454 civilne žrtve koje je NATO označio kao kolateralne štete. Poštovani prijatelji, rodbino poginulih naših sugrađana, danas se navršava 23 godine od tog sramnog i lošeg čina koji su NATO agresori radili nama 99. godine, zlikovci, NATO zlikovci, gdje su poginula trojica naših ovdje sugrađana koji nisu bili ni vojnici, nisu bili ni angažovani u vojsci, čisti znači građani. To ne smijemo da zaboravimo nikako. Danas na ovome mjestu prenosim, da kažem, utiske Udruženja veterana Zlatiborskog okruga i Saveza udruženja boraca NORA Zlatiborskog okruga i grada Užica. Naše dve organizacije rade, sarađuju na negovanju tradicija svih oslobodilačkih ratova naroda Srbije. Poštujemo tradicije 12. 18. 41. 45. i 90. godine, posebno ovu 99. godinu. Sve ove godine, nakon 99. godine, mi izlazimo na ovo mjesto, odnosno na prvo mjesto prethodnog lokacije spomenika. Zahvalni smo Srbija šumama u opštini Čajetina i ovome udruženju koje je ovako divnim spomen obeležijem obeležilo ovo mjesto njihovoga stradanja. Minutom ćutanja odata je počast i položene su venci u spomen parku u blizini mjesta gdje se nalazio sportsko-rekreativni centar.
Vence na spomen obeležje su uz predstavnike opštine Čajetina položili i Čajetinsko udruženje veterana ratova i predstavnici udruženja veterana ratova iz Užica. Od prethodnog izveštaja Zavoda za javno zdravlje Užica do danas, COVID-19 potvrđen je kod 24 lica. Užica beleži 8 novih slučajeva. Kosjerić, Nova Varoš i Čajetina po 3, Požega 2, Arilje, Bajna Bašta, Priboj, Prijepolje, Sjenica po 1 novi slučaj. Kako je jutro saopštio Zdravstveni centar Užica, u Zlatiborskom okrugu u posljednja 24 sata pregledano je 514 pacijenata sa simptomima COVID-a. U zdravstvenim ustanovama trenutno se od COVID-a leči 25 pacijenata, dva u Užičkoj bolnici i 23 pacijenta u COVID bolnici u Krčagovu, od kojih je 14 pozitivno na koronavirus, dok se za ostale čekaju rezultati PCR testa. U Užičkoj bolnici na respiratoru su dva pacijenta. U COVID ambulanti Doma zdravlja Priboj juče je zbog simptoma COVID infekcije pomoć lekara zatražilo 50 lica, dok se u Prijepolju javilo 29, a u Novoj Varoši 11 pacijenata. U Srbiji je epidemiološka situacija mirna, ali stručnjaci upozoravaju da još nije kraj pandemije i da ni jedna država u svetu nije objavila kraj pandemije. Dok neke države uvode veoma restriktivne mere, kod nas mere krajnje liberalizovane, što je, kako ističu epidemiolozi, preuranjeno. Na javnom času, održanom juče u biblioteci Ljubiša Rađenić, obeležen je Svetski dan zdravlja. Ovom prilikom su učenicima čajetinskih osnovnih i srednjih škola, koji su učestvovali na likovnom i literarnom konkursu na istu temu, uručene nagrade, a održano je i predavanje o zdravoj ishrani. Svetski dan zdravlja obeležili su juče kroz javni čas učenici osnovnih i srednje škole u Čajetini. Ovo je bila prilika da se uruče nagrade đacima čiji su literarni i likovni radovi pobedili na konkursu koji je raspisao Savet za održivi razvoj i edukaciju opštine Čajetina. Nagrade su obezbedili Udruženje građana Zlatiborski krug i osnovna škola Dimitrije Tucović. Odziv je bio prilično lep, tako da danas imamo dosta nagrađenih u različitim kategorijama od najmlađih učenika. Tema je bila zdravlje, jer nam je cilj obeležavanje danas, Svetskog dana zdravlja. I bilo je nekoliko tema koje su se ticale i fizičkog i mentalnog zdravlja i uopšte pogleda učenika na tu temu. Danas će sa nama biti i naši gosti, to su učenici ugostiteljsko-turističke škole iz Čajetine koji su uz podršku svoje profesorke biologije Danijele Mijajlović pripremili prezentaciju o virusima i bakterijama i sa nama će biti doktorka Gordana Bojević iz Doma zdravlja u Čajetini koja će nam govoriti o zdravoj ishrani. Šta se podrazumeva pod pravilnom ishranom? Šta su nutrijenti? Koji je nutritivno, a koji je energetski bogat obrok? Kakve navike treba da uvedemo da bismo bili zdravi? I još o dosta toga govorila je doktorka Bojević. Šta je neophodno? Znači da imamo jednu izbalansiranu ishranu, odnosno da znamo šta nam je doručak, šta nam je užina, šta je ručak, šta je večera. Između toga postoji jedan period kada ne unosimo ništa i to treba da nauče ova deca. Treba da znaju da je doručak i ručak jedan od najbogatijih obroka i taj obrok, znači nutritivno, mora da bude jako vredan. Između toga užina, znači kod dece, znači da kažem, pa i kod odraslih, to može biti znači voće, zdravi sokovi, potaži, a za večeru su uglavnom znači namirnice koje su lako svadljive. Ne samo zdrava ishrana, znači zdrav način života, pre svega fizička aktivnost. Uvek kažemo 20 minuta dnevno je sasvim dovoljno fizičke aktivnosti da bi bili zdravi. Organizator događaja bio je Savet za održivi razvoj i edukaciju opštine Čajetina, koga čine sve obrazovno-vaspitne ustanove sa teritorije Čajetinske opštine, Zeleni savet, Komunalno javno preduzeće Zlatibor i mediji. Završni program 44. Limskih večeri dečije poezije održat će se u Domu kulture Pivo Karamatijević Priboj u ponedeljak 11. aprila sa početkom od 19 sati. Na finalnoj večeri, za koju je ulaz besplatan, svoju poeziju predstavit će 6 finalista, kojima će biti dodeljene i nagrade, dok će narednog dana finaliste ugostiti osnovna škola Vuk Karačić. Ove godine na konkurs 44. Limskih večeri dečije poezije stiglo je 315 radova iz Srbije i Crne Gore.
Žiri u sastavu Tode Nikoletić, Jadranka Đerković i Nataša Ivanović odabrao je da u finalnom programu Limskih večeri dečije poezije tradicionalne manifestacije u Priboju posvećene deci pesnicima. Publici svoju poeziju predstavi šestero finalista koji su odabrani kao najbolji učesnici konkursa. U pitanju su Elena Simović, učenica 9. razreda iz Osnovne škole Narodni heroj Savo Ilić iz Kotora, Polina Belkina, učenica 8. razreda Osnovne škole Jugoslavija iz Bara, Sergej Jović, učenik 6. razreda Osnovne škole Stefan Nemanja iz Niša, Vanja Vulović, učenica 6. razreda Osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajtine, Katarina Kanazir, učenica 8. razreda Osnovne škole Rade Končar iz Zemuna i Emil Bećirović, učenik 7. razreda Osnovne škole Sveti Sava iz Prijepolja. Direktor Pribojskog doma kulture Svetlan Milinković izrazio je zadovoljstvo brojem pristiglih radova na konkurs i pozvao publiku da u ponedeljak u 19 sati dođe i podrži mlade pesnike. Da podsjetimo da je na konkurs ove godine pristiglo preko 300 radova pesnika mlađeg uzrasta iz Srbije i Crne Gore, a kao i do sada za mlade pesničke nade Dom kulture, Osnovna škola Vuk Karadžić, Prosvetni pregled iz Beograda, Zavod za udžbenike iz Podgorice obezbedio je vredne nagrade. Ovom prilikom pozivam sve ljubitelje lirskog stvaralaštva, a posebno ovdje se radi o našim mladim pesnicima, na pesničkim nadama da prisustvuju program i na taj način doprinesu daljem negovanju i afirmaciji razvoja pesničkog duha kod dece, njihove kreativnosti i darovitosti. Na taj način i da pokažemo jednu vrstu odgovornosti i poštovanja prema mladim pesnicima. Na finalnom programu, pored mladih pesnika, učestvuje i muzički gost Bane Rosić, leteća gitara i tradicionalni gost pesnik. Ove godine sa pribojskom decom i gostima festivala družit će se pesnik Duško Domanović, autor mnogobrojnih knjiga pesama za decu. Drugi pesnik koji će učestvovati u programu je Tode Nikoletić, predsjednik žirija Limskih večeri dečije poezije. Voditelj programa je glumac Milorad Damjanović. Istakavši da je Priboj oduvek bio grad poezije, što potvrđuje i dve manifestacije sa dugom tradicijom posvećene pesništvu, Milinković je istakao i da je sa nedavno održane opštinske smotre recitatora. Na okružnu smotru u Kosjeriću otišlo 6 predstavnika u 3 uzrasne grupe, među kojima je drugo mesto u kategoriji mlađeg uzrasta osvojila Jana Milinković, učenica Osnovne škole Branko Radičević iz Priboja. Na upravo završenoj smotri recitatora na okružnom nivou učenica 2. razreda osnovne škole Branko Radičević i Iva Milinković osvojila je 2. mjesto, pa ovom prilikom malo i vi upućujemo najiskrenije čestitke kao i njenoj mentorki u nastavnici Danijeli Drčelić. Finalna večer Limskih večeri dečije poezije održat će se u ponedeljak 11. aprila u 19. sati. Ulaz je besplatan. Drugog dana manifestacije gosta Limskih večeri dečije poezije ugostit će Osnovna škola Vuk Karadžić, u kojoj će biti priređeno pesničko druženje pesnika osnovnoškolskog uzrasta. U okviru 18. kola Superb lige, rukometaši Priboja sutra od 18 sati dočekuju Zlatar, a fudbaleri FAP-a od 15.30 Polimlje. Odbojkašice pak gostuju u posljednjem kolu sezone i to u Ivanjici, gdje se sastaju sa ekipom Prilika. Ovog vikenda nastavlja se turnir Zlatni pojas u Čačku, sada za kadete, juniore, mlađe seniore i seniore. Za karate klub FAP nastupit će Denan Bakal u katama, prvi put u kategoriji kadeta. On će pokušati da ponovi rezultat od prošle godine, kada je u konkurenciji Nada u borbama osvojio srebra. Za subotu meteorolozi najavljuju toplo vreme uz postepeno naoblačenje posle podne sa severa i zapada, uveče sa kišom i lokalnim pljuskovima uz pad temperature. Vetar slab i umeren u planinskim predelima, jak južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 6 do 14, najviša od 19 do 24 stepena. Biometeorološke prilike u subotu neće pogodovati asmatičarima i reumatičarima. Izvesna opreznost je neophodna i kod srčanih bolesnika. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu razdražljivosti i glavobolje. Nedelja će biti oblačna sa kišom, na visokim planinama sa snegom, temperatura u osetnijem padu, vetar umeren, ponegde i jak severni. Posle podne u nedelju očekuje se prestanak padavina i postepeno razvedravanje, najpre na severu, a uveče i tokom noći na jugu. Najniža temperatura od 4 do 8, najviša od 9 do 14 stepeni.
U ponedeljak jutro hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazem, a u toku dana pretežno sunčano i toplije. Temperatura jutarnja od 1 do 6, najviša dnevna do 17 stepeni. U nastavku sedmice biće pretežno sunčano i toplije. Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. U opštu bolnicu u Priboju danas stigla donacija Republike Turske, laparoskopski aparat i oprema vredna 100.000 evra. U organizaciji Prijepoljske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje danas organizovan sajam zapošljavanja u Domu kulture u Prijepolju, na kome je učešće uzelo oko 26 poslodavaca koji su ponudili preko 130 radnih mesta. U okviru redovnog prolećnjeg uređenja grada, javno-komunalno preduzeće usluga danas raskrsivalo drvorede u planu prolećno pranje ulica, a krajem meseca akcija odnošenja kabastog otpada. U poslednja 24 sata koronavirus potvrđen kod 24 lica na području Zlatiborskog okruga, u Priboju jedan novi slučaj. Završni program 44. Limskih večeri dečije poezije održat će se u Domu kulture Pivo Karamatijević u ponedeljak 11. aprila u 19. sati. Na finalnoj večeri svoju poeziju predstavit će 6 finalista. Rukometaši Priboja u subotu od 18. sati dočekuju Zlatar, a fudbaleri FAP-a u 15.30 Polimlje. Oblačno i kišovito, ali toplo vreme očekuje se za vikend. Najniža temperatura od 6 do 14, najviše od 19 do 24 stepena. Bilo bi to sve za ovo večerašnje izdanje Hronike televizije Priboj. Hvala vam puno na pažnji. Ostanite uz naš program.